Ukupna vrednost projekta je oko 56 miliona dinara i 30 miliona će dakle finansirati Ministarstvo rudarstva i energetike, a 26 miliona dinara mi iz našeg gradskog budžeta. Ovaj projekat značajan je i za oko 1130 učenika, ali i za 109 zaposlenih u prvoj osnovnoj školi, ali značajan je i sa aspekta unapređenja energetske efikasnosti, smanjenja uticaja štetnih gasova i uopšte smanjenja aerozagađenja u našem gradu. Želim da istaknem da smo u prethodnih godinu dana, da je ovo četvrti put da dobijamo značajnu podršku od strane Ministarstva rudarstva i energetike. U prethodna tri navrata dobili smo podrške od ukupno oko 36 miliona dinara i koja se odnosila na energetske mere, odnosno subvenciju individualnim domaćinstvima za sve one mere koje mi sprovodimo iz našeg gradskog budžeta, a ovaj deo, odnosno današnji ugovor, se odnosi na rekonstrukciju i energetsku sanaciju javnih objekata. Želim da podsjetim naše sugrađane da smo mi u ovoj godini pokrenuli značajan investicioni ciklus koji se odnosi na proširenje, izgradnju, modernizaciju, rekonstrukciju javnih objekata i tim premislim na zdravstvene ustanove, na predškolsku ustanovu, na školske objekte, a svakako da najveći deo tih rekonstrukcija podrazumeva i energetsku rekonstrukciju. Izvori finansiranja za sve ove projekte koje radimo u toku ove godine su i sredstva iz gradskog budžeta, ali i od sredstva od Ministarstva rudarstva i energetike, sredstva iz drugih resornih ministarstava, sredstva iz donatorskih programa koje je naša država zaključila sa Evropskom unijom i švajcarskom vladom. Tim pre ovaj iznos i ova podrška od strane Ministarstva rudarstva i energetike značajna nam je da ostvarimo onaj strateški prioritet u našem gradu, a to jeste značajno unapređenje energetske efikasnosti i prepoznati smo kao lider u Srbiji kada je reč o lokalnim samoupravama koje daju subvencije građanima, ali sada smo na dobrom putu da postanemo i lider kada je u pitanju energetska rekonstrukcija javnih objekata.